Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Alhamdulillah ta'ala ahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa nabiyyuhu wa rasuluhu wa safihuhu min khalqihi wa khaliluhu thumma amma ba'd. Došli smo do 128. ajeta u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: Rabbana ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Gospodaru naš, učini nas dvojicu tebi odanim i porod naš neka tebi odan bude i pokaže nam obrede naše i oprosti nam. Uistinu ti si silan i mudar. Ovdje uzvišeni Allah azzawajal spominje jednu dovu koju je proučio Ibrahim a.s. nakon što je podigao temele časnog hrama. Pa kaže: Gospodaru naš, učini nas dvojicu tebi odanim i tebi pokornim. Učini nas dvojicu da budemo stalno tebi odani i stalno tebi pokorni, misleći ovdje na vjerovanje i praktičnu primjenu vjere, na islam i na iman. Znači, kao što uzvišeni Allah kaže: inna dina inda Allahi l'islam. Vjera je kod Allaha islam. Šta se misli? Na praktičnu primjenu ili na akidu? No, oba dvoje. To je islam kojim je uzvišeni Allah zadovoljan. I uvjerenjem, ubjeđenjem, i praktičnom, znači primjenom onoga što nalažu islamski propisi. I u ovome je dokaz onim učenjacima koji kažu da iman i islam da je to isto. Da je to jedno, jeli, da je to jedno te isto. I to također dokazuju ajetom u kome uzvišeni Allah azzawajal kaže: فَأَخْرَجْنَا مَنْ كَانَ فِيهَا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ فَمَا وَجَدْنَا فِيهَا غَيْرَ بَيْتٍ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. I mi smo iz njega, iz tog mjesta, jel, izveli vjernike, a u njemu smo samo jednu kuću muslimansku našli. Pa je napravio razliku, spomenuo vjernike i šta? Vjernike da je izveo, a našao samo jednu muslimansku kuću. Znači, izveo vjernike iz te muslimanske kuće, što znači da ima islam jedno te isto. Jel? Kod jednog jela učenjaka, i mi smo o tome govorili, ako se nam prošlo i pretprošli put, smo govorili o razlici između ova dva pojma, a možda smo to i ranije nekada spominjali. Omin zurdijetina i od naših potomaka. I od naših potomaka, pa je rekao od naših potomaka. A nije rekao sve potomke. Zato što je ranije poučen da će među potomcima biti šta? La jenalu ahdi zalimin, a moje obećanje neće obuhvatiti nepravednike. Pa je znao da će biti od njegovih potomaka nepravednika, pa je zato rekao i od mojih potomaka. Neki učenjaci kažu da se ovo odnosi samo na Arape. Samo na Arape. Međutim, budući da se ta dava raširila među Arapima i među Arapima, nije, znači, ispravno tumačiti to da se to odnosi samo striktno na koga? Na Arape. Nije striktno da se to odnosi samo na Arape. Iako su Arapi, oni su u pogledu vjere poseban narod. Naravno, mi kada ovo pričamo, možda se to Evropljanima ne sviđa. Tako. A što mi to nismo? Turci odmah javice, a šta nama fali? I je tako javljaju se jedni pojedni. Međutim, koliko god mi bili pristrasni sami sebi, Arapi imaju nešto što nemaju drugi. Jedan učenjaka kaže: ja sam, kaže, razmišljao zašto je Allah dao da bude
posljednja objava objavljena na arapskom jeziku i među, na arapskom jeziku i među Arapima. Kaže, dugo sam razmišljao o tome. Pa sam, kaže, shvatio da Arapi imaju dva svojstva koja nema pri drugim ljudima u tom obimu i u toj mjeri. A to je iskrenost i plemenitost. Arap ne laže, koji kipa obožava. Kod nje je laž, znači bila naive. Ostavite to što je nakon toga nekad malo nešto preprano, pa se promijeni s vremena na vrijeme. Govorimo o osnovi, o Arapima, kojima je došla, znači, objava. Kod nje nije bilo laži. Čak onaj muši koji kipa obožava neće slagati. Glava nekad je s ramena, nema laži. Jer nakon toga ostaje, spominjaće se tamo u 15. koljenu, jeste sve to u redu, mujo, ti si dobar, a tvoj dedo 15. prije toliko stoljeća je slago jedan put. I to je smrt za njega. Nije bilo laži. I bila je plemenitost kerem. Ta znači dobročinstvo prema ljudima. Kaže ovaj učenjak iz Indije. Pa sam, kaže, nakon toga, ta svojstva stavio u kalup vjere. Pa sam, kaže, vidio da se cijela vjera gradi na ta dva svojstva. Svojstvo iskrenosti treba ti u tvojim ibadetima. Da budeš iskren prema svome šta? Gospodaru. A kerem i plemenitost treba ti u ophođenju prema ljudima. Ibadat i muamelat. Jel u redu? To je vjera čovjekova. Njegov odnos prema njegovom gospodaru i njegov odnos prema Allahovim šta? Stvorenjima. I zato imate danas ljude koji shvatili da je vjera samo da budeš lijep prema ljudima. Nemoj krasti, nemoj lagati, nemoj otimati, nemoj zulum činiti. I to je vjera. Greška velika. To jeste dio vjera, ali nije cijela vjera. Kao što je greška oni koji kažu moj odnos prema mome gospodaru. A to prema ljudima ništa. Ne. Vjera je ibadat i muamelat. Ibadat je između tebe i tvoga gospodara, a muamelat između tebe i Allahovi stvorenja. Prvenstveno ljudi. Kaže, a to dvoje Arapi imaju, to dvoje sakupili pri sebi. Međutim, ajet nije šta? Nije prevashodno došao da cilja Arape ovdje. Znači, obuhvaćeni su svi oni koji se drže din Islama i koji se drže upute kojem došao poslanik, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ummeten muslimeten lek. Ummet je džemaat. Autor kaže, džemaat je taman da si sam, ako se ne istini. I to je došlo potvrđeno kod imama El Alekjaja u njegovom dijelu Šerhu Usuli Sunne, od Ibn Mesauda, se vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je rekao, kaže, džemaat je ono što se podudara s istinom, taman bio sam. Taman bio šta? Sam. To je džemaat. I zato ti imaš pravo da kažeš da svome u svome gradu džemaat. Je li tako? Imaš li pravo? A to je samo pohvala. Ja sam džemat. Ja sinoć sam čuo stvarno jednu izjavu lijepu da je džemat onaj ko... A ja vidim samo sebe na istini i ja sam džemat. O, džemat. To je pravilo. Međutim, jesi li ti džemat ili neko drugi džemat, to je... Jel' tako? To bi bilo onda samo pohvala sebi, samome. Treba čovjek uvijek sebe da gleda da je niži od ostali. I došlo je od Fudajla ibn Ijada, rahimahullahu ta'ala, da je rekao, kaže... Drži se, kaže, puta istine i nemoj da te na tom putu pokoleba to što imaš malo saputnika. Ponekoga sretneš. Danas u broju ljudi kad gledate, muslimani su među njima stranci. Nema ih, pojedinci. Oni koji se drže vjere, oni su još rijeđi. A oni koji žele da se u stvarnosti drže puta, nije još manje. A kaže, nemoj da te s druge strane odvrati od tvog puta mnoštvo ljudi koji su po nekakvim tamo puteljcima. Drži se puta, idi do svoga gospodara
njegovog zadovoljstva, tabarake wa ta'ala. Kaže Nuaym ibn Hamad, džemat je ono što odgovara, ono što je Allahu pokornost. Misli na onoga koja je Allahu pokornost, to je džemat. Pa nije džemat samo, je li tako, nekakva velika skupina ljude koja se negdje iskupila, ateista među njima, sekularista među njima, tako, modernista, svega i sa čega se kaže, ovo je džemat. To je džemat po broju. Kad se nabraja, ima ih puno za prebrojati. Je li tako? A drugačije nisu nikakav džemat. Džemat je onaj koji je na haku, koji je na istini, a to je prvenstveno mu'min koji je pokoran uzvišenom Allahu, te barake od tela kogod onda bio. Inne Ibrahime kane ummeten. Ibrahim je bio ummet. Ne misli se ummet u smislu ummet, jel tako da je on sam bio jedan narod i da on predstavlja, nego misli se da je on bio čovjek za kojim se ljudi povode i na koga se ugledaju. On je bio, znači, predvodnik, on je bio uzor. Iako to nije bio Ibrahim a.s. u njegovom vremenu, ko će onda biti nakon njega? Kao što je Rasulullah s.a.s. rekao za Zejda ibn Amra, ibn Nufejla, kaže, bit će na sudnjem danu proživljen kao ummet. On sam biti proživljen kao ummet. Ovaj hadis koga je spomenuo ovdje autor u knjizi, njega je zabilježio Ebu Jala u svojem usnedu. Od Zejda ibn Zejda i Omara. Ibn Khattab radijallahu anhu kaže, pitali smo poslanika sallallahu alejhi ve selleme o Zejdu ibn Amru, pa je rekao, kaže, on će biti proživljen sam kao ummet. Biće proživljen sam i ovaj lanac ima, i ovaj hadis ima dobar lanac prenosilaca. Da će biti sam proživljen, možete misliti tu odliku. Ummeti dolaze jedan po jedan, on je sam zasebno, on je institucija. Radijallahu ta'ala anhu wa ardahu. I došlo je kod imama Ibn Asakir u njegovoj povijesti, njegovoj velikoj povijesti. Sa dobrim lancem prenosilaca, da je poslanik sa osanem rekao, ušao sam u džennet i kaže, vidio sam dva džennetska prevoja, dva stepena koja pripadaju Zejdu ibn Amru. Zejd ibn Amr je bio u Mekki. Pa je vidio šta se dešava. Pa je krenuo u Šam. Krenuo je u zemlju ilma i nauke. U Mekki nije bilo znanja. U Mekki su bili pagani, kipovi. Imaš kipa i jedi, šuti. Ne pitaj ništa, nema znanja, nema ništa. Ima kip i kipu se klanjaš i tu se počinje, tu se završava. U Šamu su bili kršćanski, bili jevrejski učenjaci. Bilo je, znači, znanja. Pa je krenuo u Šam i sreo jevrejskog učenjaka. Kaže, de obavijesti me, kaže, molim te, kaže, u vašoj vjeri. Kaže, ne bi li je slijedio? Ja sam došao da tražim istinu. Pa mu kaže ovaj jevrejski učenjak, ti, kaže, nećeš slijediti našu vjeru, a da te ne zadesi nešto da lahove srdžbe. Ti možeš biti jevrej, ehlan o sehlan, ali morate zadesiti nešto od Allahove srđbe. Kaže, Boga mi, upravo sam, kaže, zbog toga došao ovdje, bježeći od Allahove srđbe. A ti mi nudiš Allahu srđbu, kaže, ja neću. Imaš ti ništa drugo da mi ponudiš? Kaže, ne znam ti ništa drugo nego da budeš vjere Ibrahimove, da budeš hanif. Illa en tekune hanifen. Da budeš čisti monoteist. Kaže, šta je to hanif? Nikad on čuo nije za to. Kaže, to je čista Ibrahimova vjera. Nije bio jevrej i nije bio kršćanin, nego je, kaže, samo Allaha obožavao i njemu se klanjao. Dobro, kaže. Pa je sreo kršćanskog učenjaka. Kaže, imaš li nešto da mi ponudiš? Tražim vjeru da slijedim. Želim Allahovo zadovoljstvo. Kaže, možeš, kaže, biti kršćanin. Lijepo, ali kaže, nećeš proći da te ne zadesi nešto da Allahovog prokletstva. Moraš biti bal malkice proklet. Pa mu kaže, ja sam upravo toga pobjegao. Ja bježim od Allahovog prokletstva. Imaš li ti, kaže, nešto drugo da mi ponudiš? Kaže, la edri illa en tekune hanifen. Ne znam, kaže, nego da budeš hanif. Šta je hanif, kaže, isto mu odgovori što je odgovorio jevrejski učenjak. Pa se okrenuo i digao ruke, kaže, Allahu dragi, kaže, ja se tebi predajem, kaže, i svjedočim da sam ja na vjeri Ibrahima. Pa je otkupljivao od pagana u Mekki djevojčice koje je stjela da ubijaju. Pa je izdržavao. Hoćeš da ubiješ, daj meni, ja ti platim, daj meni, pa on izdržavao i bit će proživljen na sudnjem danu kao ummet. Pogledajte koliko dobra djela, koliko ta dosljednost u slijedjenju fitre. Ne govorimo, on ovdje nije došao do objave, nego do fitre, znajući da to nije ispravno, otišao je i slijedio dok nije došao do istine i dok nije došao do faka. I kako onda može ima i opravdanje čovjek pravo da kaže,
koji je rođen kao musliman i živio među muslimanima i zna šta je Kur'an i zna šta je sunnet i da to ima među njemu, ima pri njemu, ili može doći do toga i na kraju kaže nemam dokaza jer nisam znao slično tome. Pa je slijedio ovaj on je otac. Čiji on otac? Ha? Sejd ibn Zejd. Tako je. Sejd ibn Zejd je šta? Jedan od desterce. Jedan od desterce. Kako bi nam mogao s ove naše desne strane vamo da nabroji nam destercu? Onako, zna ih i ne treba mu pomoć. Zna ih kao što zna svoju djecu. Mi se zabunimo, onakad je da imena djece. Teko treće pogodiš. Onaj koji ima više. Ima neko da bi znao na broj desterce ashaba koji su obradani džennetom. Ako ne bude bilo iskopina, vam je da pozovete ljude na igman gore da okrenete nešto. I tako se iskupite. Jer da ne može. Ne može tako. Da ne znamo destercu. Ili se stidimo. Braćo, tebi ljude treba zapamiti bolje nego imena naših dedova. Deda i nena i bilo koga drugog. Deseterica koji su obradani džennetom. To su četverica poznati, je tako? Halifa, pravedni, nakon poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Potom imamo Ezubejra ibn Lavama, peti. Šestog imamo Sad ibn Vakas. Sedmi imamo Abdurrahman ibn Auf. Osmi je Ubejd ibn Džarah. Je li to deveti? Osmi. Sejd ibn Zejd. I Ebu Bejde ibn Džarah. Jesmo rekli? Imamo Ebu Bekr, Omer, Osman, Ali, Zubeir, Talha ibn Ubejdillah, Sad ibn Waqqas, Abdurrahman ibn Auf, Ebu Bejde ibn Džarah. Sve ga spomenuli? Nismo. I naš sahib, Sejd ibn Zejd. To su desterca koji su obrani džennetom. To su desterca koji su obrani džennetom, koji spomenut u jednom hadisu. U protivnom, Amr ibn Džemuh je stanovnika dženneta. On je obradovan džennetom. Alu Jasir su obradovan džennetom. Bilal je obradovan džennetom. Hasan i Husein su obradovan džennetom. Imate onu crnkinju što je čistila džamiju u vreme poslanika sa osrame. Ona je obradovan džennetom. Imate Džafer ibn Abi Talib, on je obradovan džennetom. Imate onoga pustinjaka što je ušao u džamiju pa pitao poslanika sa ovim, šta je dužan, kaže pet vakata, kaže neću ni dodati ni oduzeti. Ako kaže, uće u džennet. Imate Ibn Mas'uda, imate Sabita ibn Kajsa, imate Abdullah ibn Selama, imate učesnike Bedra, imate ashabu Bej'a Ridwan. Svi su oni, ima jako puno ashaba koji su po imenice njih 30-ak koji su obradovani džennetom. Ali deseterica su došla u jednom hadisu i oni su došli, ako možemo kazati, u paketu sa četvericom pravednih vladara. I to je posebna odluka. A naravno i ovi drugi jel, koji ima došao ovaj, da je obradovano džennetom, ima tako žene poslanika, da će biti njegove poslanike, žene u džennetu i slično tome. Znači, došle su za mnoge ashabe. Pa kada su uzeli o kullen wa'ada Allahul husna, a svima je njima Allah obećao dobro. Međutim, po imenice je došlo, znači, skupina ashaba su obradovani džennetom. Ali ovi desetericu, znači, to vam je dužnost da naučite. To morate znati. Tu nema nikakve elastičnosti. Elastičnost 0%. Desetericu, znači, ljudi, da ne znamo desetericu ljudi ovaj, koji su obradovani džennetom, a znamo vamo s druge strane nekakvo opće obrazovanje tako, koje kada bi se protiralo kroz dobar kalup i dobre filtere, dosta bi ostalo na polju. Znamo ga, to nije dobro. To nije dobro. Dobro. Bo erina mena sikjena. Naravno, ova riječ ummet može imati druga značenja. Ummet može značiti vrijeme, vremenski period. Odekere bade umme. I sjetio se je poslije vremena. Ko se sjetio? Molim? Ona dvojica što su bila? Što su bili zarobljeni sa? Jusufom. Sjetio se je poslije vremena. Dekar, i sjetio se poslije bade umme.
sjetio se posle vremena. Pa može znači imati različite značenja i to je jedna od vrlina arapskog jezika u odnosu na druge jezike. O erina mena sikjena i pokaži nam obrede naše. I pokažam obrede naše. Može, naravno, riječ umet može značiti vjeru. Inna wajedna aba'ena ala ummetin. Mi smo našli naše pretke na ummetu. Naš na čemu? Na miletu, na vjeru. Pogledajte koliko različitih značenja, znači i nisu ni blizu u smislu, nego se upravo razlikuju. Pokažam obrede naše. Pokažam obrede da i mi vidimo. Našim očima sto ti obredi. Neki kažu srcem da mi to, da to bude vidna dahnuća. Menasikena, naše obrede. Nusuk u arapskom jeziku je u osnovi, u jeziku je pranje. Čišćenje. Kaže se neseke se ubehu, oprao je svoju odjeću. Oprao je svoju odjeću. A u šarijet to se misli na pokornost, na ibadet. Međutim, islamski učenjaci se razilaze šta je ovdje o erina menasikena i pokaži nam naše obrede. Oni se razilaze šta ovdje znači obred. Neki kažu to je hadž. I to simbole hadža. Tako kažu Katade i Suddi. Mudžahide Ata kažu da je to mjesto gdje se kolju kurban. Mjesto gdje se kolju kurban. Neki kažu da je to sve što se tiče ibadeta, jer ova riječ obuhvata sve ibadete. Uglavnom, razilaženje je među islamskim učenjacima u vezi s tim. Kaže Zuhair ibn Muhammed, kada je Ibrahim a.s. završio sa gradnjom Kabe, rekao je gospodar naš, pokaže nam obrede. Pa je, kaže, poslao uzvišeni Allah Džibrila koji je sa njim obavio hadž. Pa mu je pokazao Arefat i kada su došli na Minu, presreo je šeitan, pa su ga gađali kamenčićima. Pa se je popeo na jedno brdo i pozvao ljude da se odazovu na hadž. Nakon gradnje, jeli, Kabe. I kažu da prvi ko se odazvali da su bili stanovnici Jemena. Tako kaže Muhammed ibn Zuhair, jeli, to je ovaj, ili Zuhair ibn Muhammed, to je predaj učenjaka Selefa. U drugoj se predaj kaže kada su završili sa gradnjom Kabe, da je Džibril a.s. pokazao mu tavaf i saj između Safe i Merve, pa da su nakon toga krenuli prema Akabi, gore prema velikom džemretu, pa da je šeitan presjekao tu presreo tu, pa je uzeo Džibril 7 kamenčića, pa ga je gađao i dao Ibrahimu 7 kamenčića, kaže gađa i ga reci pri svakom Allahu Ekbar, pa je tako činio, pa isto tako kad došlo do srednjeg, pa kad došlo do najdeljeg, misli se zadnjeg, to jeste prvog smine malog džemreta, a najdeljeg u odnosu na Kabu, jer su isto, znači, s druge strane, nisu dolazili onako kako se bacaju kamenčići po redu. Pa je i tu presreo, pa su ga i tu gađali, dok nije pobjegao. Pa mu je potom pokazao, Muzdalifu pokazao Arefat, pa je rekao na Arefatu, Areft, znaš li sada, kad je znam, pa je zato Arefat dobio Arefat ime. Jedno od mišljenja, jeli, koji je puno po pitanju zbog čega je nazvan Arefat Arefatom. U drugoj se predaji kaže od Muhammeda ibn Ishaka da je Ibrahim a.s. kada je završio sa gradnjom Kabe, da je rekao tavafi oko Kabe ti Ismail po 7 krugova i dotaknite svaki ugao Kabe. Mi kada tavafimo dotičemo koje uglove? Jemenski i crni kamen, jel? Dotičemo tu crni kamen i jemenski ugao. Ne dotičemo ova druga dva. Zato što poslanik, sa osvijem, nije to tako činio. Nije tako činio. I iz kog još razloga? Ne činimo tako. Reci, Arije. Znači, nemamo mi, nije Kaaba sada u tom originalnom obliku kakvom je bila šta u vrijeme? Jeste sa zidom, taj izgled. Ali je, znači, kao što smo govorili da je mušecima ponestalo čega?
halal obskrbe, pa je nisu ostali sve kako jeste i ostala je. Tako kako jeste. A mudrost Allahova, da tako bude. I ostalo do dana današnje. I najvjerojatnije će ostati dok Allah bude htio. Ali nisu, znači, nemamo, ne dotičemo ta dva druga, znači, ugla. Taman da je potpuna kjaba, opet ne bi doticao. Jer to nije činio Rasulullah s.a.v. Nite mi je to ičim ukazao. Nite mi je rekao, ako jednog dana vi kjabu dovršite kako jeste, e onda vi dotičete i ostale, i onda vi uzmite i seđade i potirite po kjabi, i potirite po sebi. Ništa. Nije nas na to uputio Rasulullah s.a.v. Pa mu je nakon toga pokazao obrede između hoda i Safa i Merve, pokazao mi je Muzdalifu, Minu, Arefat. Sve znači što treba od obreda, jeli da zna. I kaže se da su Ishak i Sara obavljali hađ iz Šama, a da je Ibrahim alejhi selam obavljao svake godine na Buraku, da je dolazio i obavljao hađ u Meku. I spominje Muhammed ibn Sabit od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao, kaže, nijedan poslanik kome bi njegov narod bio uništen, oni nevjernici od njegovog naroda, kaže, i kada bi ostao on sa vjernicima, kaže, došao bi u Meki, živio bi u Meki. Nastanio bi se u Meki dok i ne zatesne. Znači, bio bi sa svojim narodom dok i ne stigne kazna. Kada i stigne kazna, onda bi došao šta? U Meku i nastavio bi živjeti u Meki do svoje smrti. Međutim, ovaj rivajet Muhammed ibn Sabit, on nije poznat kod hadijskih stručnjaka. Njegova biografija nije poznata. On je prvo iz generacije tabina, nije ashab, a nije mu biografija nikako poznata. Tako da ovaj rivajet njega bilježi imam Lezraqi pod brojem 83 u svome dijelu Ahbaru Mekke i nisam ga našao ni u jednoj drugoj knjizi sa lancem prenosilaca, osim što ga imam Kurtubi spominje ovako. Pa je rivajet daif. Rivajet je ovaj hadis kao hadis. Nije ispravni, zato Ibn Kesir, kad je u svome tefsiru spomenuo ovaj rivajet, kaže, spominju neki da poslanici nakon što budu uništeni njihovi narod da bi došlo u Meku i živjeti, kaže, tako se spominje Allahu a'lam. Tako rekao Ibn Kesir. A Ibn Kesir je od rijetkih mufesira koji su bili muhadisi. Imam Ibn Kesir, al-Begavi, njima slični, koji su bili muhadisi i mufesiri. Njihovi, zato Ibn Kesir je tefsir posebno vrijedan. To mi je mudrost, ništa drugo. Ibn Kesir je bio imam u hadisu. I zbog toga ovaj njegov tefsir ima posebnu vrijednost, iako mnogo tefsira ima u njima, trebaju jake valorizacije. To nije pogrdno u pogledu mu fesira, on se nije bavio hadisom, ali zato hadijski slučajac su preuzeli, znači, pa su radili, govorili, znači, o tim predanjima, vršili valorizacije, kako raniji, tako i kasniji pozni učenjaci i savremeni isto, ovaj, da razvrstaju, znači, te predanja, znači, koja su neispravna, onda se da ukažu na njihovu neispravnost. Pa Ibn Kesir ovdje kada je spomenuo, ostavio je to tako, kaže, spominje se, kaže se, a nije spomenuo šta? Hadis, zato što, znači, kao hadis, kao rivajet, nije ispravan. I spominje se isto tako da je u Meki umrla skupina poslanika, Nuh, Hud, Salih, i kažu da su njihovi kaburi tu negdje oko Zemzema, između Hidža i Zemzema. Neki kažu da Šuajb da je umro u Meki. Ibn Abbas kaže da u Mesridu Haramu nemaju nego kaburi dvojice poslanika, a to su Ismail koji je ukupan u Hidžru i onome unutar polukružnog zida. Jeli? I Šuajb da je ukupan naspram crnog kamena. Da je naspram crnog kamena. Međutim, kako kažu islamski učenjaci, ima Malik i drugi, a ne postoji vjerodostojno predanje koje bi ukazalo na gdje se nalazi kabur nekog od poslanika mimo poslanika Muhammeda s.a.v. Zna se oblast u kojoj je kabur Ibrahima i to je najpreciznije nakon kabura poslanika s.a.v. Oblast se zna. A nakon toga se ni za jednog drugog poslanika pouzdan ne može tvrditi ukupan. Sve su to pretpostavke. Mi smo prolazili pored nekih ti kaburova. Kaže, ovo je kabur ovoga poslanika, ovo je kabur ovoga poslanika. To su pretpostavke. Tome ništa pouzdano nema.
osim kabura Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, oko čega nema u vezi s čim nema je li razilaženja. Kaže Abdullah ibn Damra Seluli, kaže između Mekama i Rukna i crnog kamena i Zemzema u tom nekakvom trouglu je, kaže, ukopano 99 poslanika. Došli su, kaže, dobili hađ, pa su tu ukopali. Umrli na tom mjestu. Da. Znači, Seluli je tabin, a za njega kažu, imam el-Iđli ibn Hibban da je pouzdan, a ocjene imama el-Iđlija i ibn Hibbana kada su u pitanju ravije su puno slabije od ostalih učenjaka. Nisu ni blizu ocjene imama Buharije, Ali ibn Medinija, ne znam, Darekutnija, ibn Ma'ina i te skupine. Nisu ni blizu njih. Znači, ibn Hibban i imam el-Iđli, njima su učenjaci prigovarali njihovim ocjenama i kada zato kada ravi ocjeni samo ibn Hibban vjerodostojnim, hadisi i slušajci su krajnje oprezni u vezi tog ravije. Ne prihvataju tek tako. I zato neko, kad želi da, imate ovako, neko radi valorizaciju i želi da sad, on želi da podupre taj hadis, da ga digne na stepen dobrog hadisa ili ispravnog hadisa. A nije niko, nego samo imam ibn Hibban je ocijenio ga pouzdanim. Nema drugog. I to je problem. Odmah dok to spomeneš, to možeš spomenuti nekome ko ne zna ništa o hadisu. A dok se spomene nekome ko se razumije o hadisku nauku, on te odmah kaže, tamo mali, koga je ocijenio samo pouzdan? Ibn Hibban. On kaže, ocijenio ga je pouzdan i imam el-Busti. I ti čitaš imam el-Busti ocijenio pouzdan. On kaže, hadis je ispravno. A on ti u stvari zapakovao Busti, to je Ibn Hibban. Samo ga nazvao, je tako, njegovim, ovaj, je li pripisao ga mjesto iz koga dolazi, a nije rekao Ibn Hibban. Pa imam Ibn Hibban pored njegove, ovaj, njegovog mjesta koji je zaslužio u hadijskoj nauci, definitivno. Međutim, pri ocjeni hadisa, Ibn Hibban, Ibn Huzeime, imam El Hakim, nisu na stepenu imama veliki, nikako. Što ne umanjuje njihovu vrijednost, je li tako? Allah je dao svakome njegov stepen. Pa kada kažemo, ovaj, da, ne znam, imam Šaukjani ni na stepenu imama Ebu Hanife. To ne umanje vrednost imama Šaukjani. Allah je dao svakome njegov stepen, je li tako? Međutim, čovjek ponekad treba znati kada uzima i ocjenjuje hadise ili ravije, da zna od koga će uzeti, koja je najprovjereniji da se, i najpouzdaniji i najpozvaniji da se od njega uzme ta ocjena. Otuba alejna i oprosti nam. I oprosti nam. Poslanici su nepogrešivi. Pa zašto onda dovi ovdje i oprosti nam? Dovi ovdje i oprosti nam, a učvrsti nas da stalno budemo tebi pokorni. Kako je poslanik na jednom, u jednom međusu kaže po stotinu puta šta? Stagfirullah. Stagfirullah. U jednom međusu. Juče idem s jednim taksistom. Kaže mi, kaže, šta je to? Kaže, jedan mi ušao ovdje i kaže, stalno kaže, stagfirullah, stagfirullah. Šta mu je, kaže, to? Pa ja mu objasnim šta je, tako malo razgovarali. Kaže, ja to sve, evo, kaže, da ti pokažem. Ja i hamajlu imam. I otvori on meni i hamajlu on meni izvedi. Rekao, to ćeš, ako Bog da, kod kuće zapaliti. Jutarnju kahu, kad Haruma bude pravila, s bismilom baciš u vatru. A drži se onoga što si čuo. Drži se stagfirullah. Ponavljaj sam kad voziš. Između dvije vožnje dok ne naleti drugi onaj pacijent. Je li tako? Možeš izgovoriti. Mnogo puta je stagfirullah. Pa je ovdje Ibrahim alejhiselam dovio, kaže, dovio je za učvršćenje. Znači da ga učvrsti na pravom putu, jer je to mjesto ibadeta. To je mjesto dove, to je mjesto znači gdje je najpozvaniji čovjek da dovi, pa je zato Ibrahim a.s. iskoristio ovu priliku.
Dodat ćemo još nešto ovdje sam vezano za ovaj ajet. Rabbena, ođa'alna muslimeni lek. Učini nas dvojicu pokornim tebi. Kako je samo nesretan čovjek koji ne zna za dovu? On ne dovi ni sebi ni drugima. Ako čovjek drugog zaboravi, roditelja, rodbinu, pa kako je sebe mogu zaboraviti? Udio sebe u dovi. Ja jednim rođakom, malo što tako jedne prilike, malo raspravljali. Ja mu kažem, čekaj, stani, ako Allah ti se smilovao. Kaže, ne, stani ti. Nemoj, kaže, da mi se Allah smiluje. Kaže, ja, nemoj mi to, molim te. On kao da hoće da kaže, meni ne treba ničija milostinja. Ja ono što sam uradio, kaže, nek me gospodar po tome moj obračunavao. Ibrahim ali se nam dovi da mu Allah oprosti, da mu se smiluje poslanici, a dođe onda neko ko, je tako, od vjere ne zna ni Bajram kad je, dok ne pogledao kalendar, i onda kaže, ne, molim te, nemoj mi, kaže, dovidim se, Bog smiluje. To meni kaže, ja. Ne prihvata on, je tako, nikakvu milostinju i oprosti. Pa čak ako se radilo gospodarova za ođa. Allahu, dragi, kakav je to džehl, kakvo je to neznanje. To je kad se čovjek obraća prema svome gospodaru kao prema ljudima. Nekom mu ponudio 50 maraka, kaže, neću ja milostinje, ja sam ponosan, imam obraz, imam ponos svoj. Možeš ta pravila primijeniti sa svojim gospodarom, te barake? Ođalna muslimeni leke. Dobro. Kako su mogli Ibrahim a.s. dobiti, učini nas da tebi budemo predani i pokorni? Zar nisu mu predani i pokorni? Zar nisu muslimani? Zar nisu oni najpozvaniji da budu pokorni robovi? Pa zašto onda dovio ovo do ovom dovom? Ovo je kao dova kada je poslanik učio namazu ihdine siratal mustaqim. Zar nije poslanik bio na pravom putu? Pa ko je bio ako nije bio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem? I oni koji su klanjali za njega. Ako oni nisu bili na pravom putu, onda pravi put za zemlje ne postoji nikako. Ali opet je učio i dovio to i svaki dan po obavezi 17 puta, znači, proučio bi Fatihu. Pa je ovo dova uputi nas, pazi, imamo dvije, imamo uputi nas na pravi put i uputi nas na pravom putu. Upućuje na pravi put onoga ko nije na pravom putu. A uputi nas na pravi put kada smo na njemu u smislu da istrajemo na tome i da tebe sretemo na tome putu. Jer nikome nije zagarantovano ko dođe na pravi put da će ostati na njemu. Svako može skrenuti s pravog puta. Pa učvršćenje ka pravom putu ili uputa ka pravom putu i učvršćenje na pravom putu. Ovo drugo je vezano za vjernike koji su, je li tako? Jer čovjek ne smije biti, znači, siguran nikada, ne smije biti siguran nikada za sebe. Ođalna muslimeni leke, da budemo pokorni tebi, tebi odani, tebi pokori, nikome drugom. Kul inne salati, u nusuki, u mahjaje, u memati, lillahi rabbil alemin. Reci, moj namaz, i moj obred, i moj život, i moja smrti, smrt samo gospodaru, a za ođele, pripadaju. Pa je ovo od, možemo slobodno kazati, od jezgrovitih dova. Ova dova je od jezgrovitih dova kojim je dobio Ibrahim a.s. Kao što je poslanik vam dobio, najviše kako došlo od Isu Enesa, Rabbena atina fi dunija hasanetinu fil ahireti hasanetinu. Ok, nada bena. Pa kažem, Allaho poslanik, često doviš, kaže, jesam li nešto propustio? Nađi mi nešto što nije ova dova obuhvatila. To ste jezgrovite dove. Je li došlo u hadis kod imama Hakima, od Ibn Omara, sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, dova koristi za ono što se desilo i za ono što se nije desilo. Pa kaže, o Allahovi robovi, alejkum bi doa, držite se dove. Dova koristi i kada se desilo zlo po našim viđenjima i rezonima i kada se nije desilo. I u jednom i u drugom slučaju dova koristi. Pa ne treba čovjek kazati, dobro, sad kad je već bilo, gotovo je. Šta će dobiti sad? Završeno je. Tako. Nisam prošao na konkursu i nema potrebe. Do drugog, kad bude drugi konkurs, opet ćemo dobiti na drugom konkursu. Doviš i kada je završeno i kada nije završeno i kada uvijek se dovi. Jer ti ne znaš gdje je hajr za tebe.
I tačno ome hadisu precizira Šejh Albani, ovaj hadis ocjenjuje dobrim u svom dijelu Sahihul Džami. Pri kraju prvog toma ocjenjuje ovu predaju dobrom, kaže dua mimma nazale wa mimma lam yanzil. Fa alaykum ya ibadallah bid dua. To je preporuka poslanika, znači za ono što je desilo se, ono što se nije desilo. O min zurrijetina i od našeg potomstva. Šta znači od našeg potomstva? Šta ovdje od našeg potomstva? Učine neko je ćeti. Ali vidite ovo, on kaže u ajetu dovi, kaže Rabbena uđalna muslimejni leke. Gospodaru, učini nas dvojicu pokornim tebi. I nije rekao vođal min zurrijetina i učini od našeg potomstva, ne kaže i od našeg potomstva. Pa je sve to potomstvo približio sebi kao da ga, ako možemo kazati, priljubio uz sebe i nije ga odvojio s tom riječi šta? Vođal. Nego, je li u redu? Ponekad dođe riječ, vidite, uzvišeni Allah zuđel kaže وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي. A kad te moji robovi pitaju o meni, kaže, fejni karib, ja sam blizu. Nije rekao Muhammede, reci ja sam blizu. A tako je trebalo, reci Muhammede, ja sam blizu. Nego kad te pitaju o meni, ja sam blizu. Jer ta riječ reci kao da šta? Da odvaja, da pravi daljinu. Reci ti Muhammede, kao da, ne, ja sam blizu. Odmah sam blizu, završeno. Dok te moji robovi pitaju o meni, ja sam blizu, dovite mi, ja ću vam se odazvati. Pa ponekad riječ bude izbačena da bi ukazala na šta? Na šta? Na blizinu. E ovdje se kaže o min zurdijetina. A nije rekao vođal min zurdijetina i učini od moga, ne, i od moga potomstva. Jer se zna na šta se šta. Odnosi da učini od potomstva one koji će mu biti šta? Pokorni. I ovo je znači ta milost i taj rahmet, samilost koju je Ibrahim a.s. nosio u svome srcu naspram svojih šta? Potomaka. Naspram svojih potomaka. Pa je ovo doba Ibrahima alejhiselam. Dobro. Učini nas muslimanima. Ja, ejuheladine amenu, ittakullaha haqqa tuqatihi وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. O vjernici, bojite se gospodara vašeg i nemojte umirati nikako drugačije nego kao šta? Kao musliman. Dobro. Je li to u čovjekovoj ruci da on određuje će umrijeti ovako ili onako? On ne vlada time. Da li onda uzvišeni Allah naš obavezuje nečim što ne možemo? Je li Allah obavezao nečim ljude što ne mogu? Nije. Šta je onda značenje ovoga ajeta? Bojite se Allaha i ne umirite, nego kao musliman. Značenje je budite vi dobri i držite se objave. I budite mu'mini kako treba na svome putu do Allaha. Pa ako budete takvi, onda će vam Allah dati lijepu konačnicu i završnicu. A vi nemate, ne vladate svojom rukom kako će vaša konačnica biti. Pa kada ti budeš dobar na početku i tokom svoga puta, Allah će ti biti dobar da budeš šta? Nemoguće, braćo, da se čovjek drži Allahovog puta i da mu Allah dade na kraju da on preseli istinski, se drži iskren i nakon toga preseli smrću koja ne priliči nikako vjerniku. Pazite, ima, može biti smrt da čovjek umre na određenom mjestu, da, ne, ali hal njegovi stanje da bude na kraju života, nema toga. Uzvišen Allah čuva vjernika i kako je on pazio na svoga gospodara u svome životu, tako gospodar njegov pazi na njegovoj smrti, samrtnoj postelji i nakon toga preuzima brigu, ako možemo kazati o njemu, i u kaburu i u džennetu i sve mu je ljepše nakon toga kako vrijeme odmiče. Pa je ovo u stvari podsticaj ljudima, držite se pravog puta pa će vam dati da vam bude lijepa konačnica. I zato ćete naći u lemu da su umirali. Šta spominju? Šehadet.
spominju svoj strah. Spominju, kad jedan od učenjaka bio na samrtnoj posteli, kažu mu, zaplakao je, kažu, jer se bojiš, kažu, smrti. Aha, je li sad strah? I kaže, bojiš li se svojih grijeha? Pa je uzeo ovako prašinu sa zemlje, kaže, vallahi, kaže, moji grijesi su kod mene kao ova prašina. Ne bojim se grijeha. Gospoda će oprostiti, ja ću mu se iskreno pokajati. Ali kaže, bojim se ruže završnice. Bojim se da ne preselim sa riječima koji će izaći iz mojih usta, koji će biti kao učenik na kraju koji je napisao ispit, sve ispisao kako treba i uzme i ovako prekriži sve jedan list i preda profesoru. Profesor to ne gleda više. Ti isto sam poništio. Čovjek može na kraju kazati riječ da mu bude znači ružna završnica, kaže toga se kaže bojim. Pa vi uspostavite vjeru u svome životu, Allah će dati da imate lijepu konačnicu. Dobro. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jal, Rabbena vabath fihim rasulam minhum jetlu alihim ajatike o juallimuhumul kitabe ul hikmete u izakihim innaka ente el azizul hakim. Gospodo naš, pošalji im poslanika jednog od njih koji će ajete tvoje njima kazivati, knjizi ih i mudrosti poučiti i očistiti ih, jer ti si uistinu silan i mudar. Pošalji im poslanika jednog od njih. Ja Allah dove. Ta je dova vama. Vi ste, znači, plod te dove Ibrahimove, sallallahu alaihi wasallam. Pošalji im poslanika, misli se na Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam. I kada su ashabi rekli poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, kažu, Allah poslanik, gdje nam kaže, kaže nešto o sebi. Pa je rekao, kaže, ja sam plod dove Ibrahima, alaihi wasallam, i ja sam radosna vijest Isa, alaihi wasallam. Misleći na ajet u kome uzvišeni Allah kaže, وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدٍ. Znači, obrazu u suri Saf. Znači, obradovat sa poslanikom koji će doći posle njega, zove se Ahmed. I dova Ibrahim, ali islam, koji mi do... Kaže, ja sam to dvoje. Jedan me je nagovijestio, a drugi je dovio da ja budem. I ovaj hadis, bilježi imam Ahmed u svome musnedu, kaže Ibn Kesir, da je hadis dobar. Rahimehullahu ta'ala. I koji će ih poučiti knjizi i mudrosti. Knjiga, jasno, Kur'an. Mudrost, ovdje oko mudrosti postoji razilaženje kod islamskih učenjaka. Pa jedni kažu mudrost je da poznaju vjeru, propise vjere. Drugi kažu mudrost je da poznaju sunnet poslanika, sasvim, to je mišljenje Katade. Neki kažu općenito propis, neki kažu da poznaju kadiluk. Jer hikmet mudrost treba za suđenje, za kadiluk. Uglavnom, značenja su približna. Približna su znači značenja, a kada bi ih kazali da je to sunnet, taj sunnet obuhvata sve ovo drugo. Pa su značenja ovdje približno ista. Dobro. Gospodaru, pošalji poslanika jednog od njih. Rabbena vabath fihim. Pazite ovdje. Kaže, pošalji među njih. Nije rekao pošalji njima, nego pošalji među njih, razlika. Odmah razlika. Pošalji njima, to su ashabi koji žive u njegovom vremenu. Pošalji njima. Ali pošalji među njima, među tim potomcima poslanika, znači kao da poslanik živi među nama. Kao da je među nama i jeste među nama. Nije svojim tijelom i svojim bićem, ali jeste svojim sunnetom, praksom. Jer ni jedno jedino slovo iz njegovog sunneta ne fali pri muslimani. Ništa. Sve što je rekao i što je kazao, to nam je prenešeno. Nema ništa da je ostalo, izgubilo se od vjere, toga nema ni slovo jedno. Ono što je potrebno sunneta, daif hadis nam nisu ni potrebni, jer ima sve. Svaki daif hadis koji je došao, namjesto njega ima sahih koji nam je dovoljno, ako je to potvrđeno. Ako nije potvrđeno, svakako nam ne treba. Tako da, to znači nema, nije uslov da poslanik bude među nama, kad nas neko obavijesti da je Resul rekao nešto, to je kao da nam je on kazao.
Buharija zabilježio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao tako i tako. To kod muslimana ne bi trebalo biti različno od toga da mu poslanik direktno govori sallallahu alejhi ve sellem. Iako će biti možda po pitanju ubjeđenosti jače, nije to problematično. Ali je riječ su ostala riječ poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iz toga su mu hadisi uložili najveći napor po pitanju vjere. Ni mufesiri, ni fakihi, ni historičari, svi drugi zajedno nemaju ni 10% putovanja koje su imali muhadisi, hodanje po dunjaluku, prikupljanje predaja i trud koji su uložili. I zato kažu mnogi učenjaci, Taifer Mensura, odabrana skupina, pobjedonosna skupina, kako već kako je nazivaju, tako, skupina koja će uspjeti, tako dalje. Mnogi su to protumačili, Ibn Mubarek, Imam el-Buhari, Ahmed ibn Sinan, Ali ibn al-Medini, protumačio, imam Tirmizije to protumačio tako, da su to ehlul hadis. Da su oni pobjedonosna skupina. Iako to je u jednom užem značenju, a u širem bi moglo biti da to je ehlul sunnet vol džemat. Ehlul sunnet vol džemat, to je pobjedonosna skupina u tom širem značenju bi iznilahi ta'ala. Dobro. Ibrahim a.s. je dobio. Koliko je prošlo između dove Ibrahima a.s. i ostvarenja? Kaže se oko 2600 godina. Dovi poslanik, odabrani poslanik, i prođe između njegove dove i da se ona obistini 2600 godina. Tebi prođe 15 dana, ti se već okrećeš po kući. Pa kaže, subhanallah, dovio sam. Dovio sam i ništa. 2600 godina je prošlo. Po tim historijskim proračunima, neka je 1000 godina, neka je 500 godina, neka je 300 godina. Tako. Ti neko kaže, dovi i za 300 godina će ostvariti. Kaže, vallaj, ne vidim nikakve. Mene nema, mene nigdje tu. U toj dovi mene nema. I zato čovjek dovi ponekad svojim potomcima, dovi da izme njegovih potomaka bude neko ko će biti ovaj, ko će dignuti zastavu Islama. I koristi muslimanima jedini islamu. I ko će poučavati ljude vjeri. I Allah dade možda nakon tamo u 30. nekakvom koljenu da se pojavi nekakav mali Talha koji će biti imam u umetu. Ne mora biti nužno da se Allah tada odazove. Ibrahim a.s. je dovio, pa mu se gospodar odazvao nakon te dove, nakon dugog vremena. I koji će im, kaže se, jetlu alejhim ajatik, koji će im učiti jetlu, tilavet, učite ajet. Učiti. Ovdje se ne misli učiti ajete, sjesti i lijepo učiti po teđvidu. I napraviti natjecanje u učenju Kur'ana i da se tu sve završi. Jer ljudi, nismo teđvid se mora učiti. I da se ljudi motivišu na učenje Kur'ana, odlično, može biti bolje. Ali to nije sve. Važnije od tog lijepog učenja Kur'ana sa tertilom je razumijevanje i shvatanje Kur'ana i rad po Kur'anu. To je važnije. Iako je važno jedno i drugo. Pa se ovdje ne misli na tilavet, puko učenje i izgovaranje lijepo, nego misli se na učenje i izgovaranje lijepo i shvatanje i razumijevanje i primjenu toga. U protivnom kazao da je poslanik došao samo da ljude pouči, jel tako, naučite kako se lijepo uči ovaj Kur'an i to je dovoljno, ništa više toga. Ne, ne. Tilavet je puno šire od onoga što je poznato kod nas u nekakvom užem smislu. Lijepo učenje Kur'ana, to je pohvalno, lijepo. Kur'an je lijek za ljudska srca, ali se ne smije tu zaustaviti. Mora, znači, pa danas ima puno, ovaj, puno se govori o Kur'anu u tom smislu, a manje se govori u smislu razumijevanja i shvatanja i razmišljanja o Kur'anu, što nije ništa, kažemo, manje bitno od prethodnog. U insanu imaju dva problema. Ima problem džehla, znanja, i ima problem zulma, nepravde. To se čisti ovim što je došlo ovdje u ajetu. Da će ih pušiti higi, izi, i mudrosti, i očistiti. E, to se liječi ovim. Jer svaki čovjek, braću, pri sebi ima džehl, rađa se kao džahil, neznalica, pa uči cijelog života dok se ne kaže ovaj nešto naučio, zna. I ima zulm. Duša mu teži ka zulmu drugima. A to se liječi objavom. I zato kad se zulm oženi sa džehlom,
sklope bračnu vezu. Rodi se dijete koje se zove Dalalul Mubin. Jel u redu? To je potomak džehla i neznanja. Džehla i zulma, nepravde. A to se liječi, je tako? Innehu kjane valumen džehula. O čovjeku uzvišen je Allah govori. I narod na lamane tele samavati u lardi u lđibali fe ebejne jahmilna u ešvakne mina. U hamele hel insan, u hamele hel insanu innehu kjane valumen džehula. On je prihvatio tu obavezu i on je bio nepravedan i on je bio šta? Neznalica. I ako to ne bude liječio objavom ovim čime je došao poslanik, sa osvrame, ostaće u tom zlu. Pa je poslanik, sa osvrame, došao da ljude izbavi iz neznanja i da ih izbavi iz zulma. Allahu valiju ledine amenu, juhriđuhum mine zulumati ilan nur. Je li tako? Allah izvodi vjernike mu'mine iz tmina na svjetlo jedno. Iz tmina raznorazni na svjetlo jedno jedino. I u poznije vrijeme, naravno ovdje Ibrahim a.s. je ukazao na pojav našeg poslanika, koji je najbolji poslanik. I u 10. hidžreskom stoljeću se je pojavilo jedno pitanje koje se aktualiziralo. Možda se nije aktualiziralo, nije ono bilo prisutno prije. To je ovaj pitanje koje je tada pokrenuto. Ko je bolji, Muhammed s.a.s. ili Ibrahim a.s.? Pa jedan napisao knjigu da je bolji Ibrahim a.s., da je on najbolji poslanik. Nije pogodio, pa je onda imao odgovora od islamskih učenjaka i tako dalje. Međutim, najbolji je poslanik naš Muhammed s.a.s. Potom Ibrahim, potom Musa, potom Isa, potom Nuh. I ovo je dozvoljeno kazati kao činjenicu i ništa više od toga. Nije dozvoljeno da sjedne s kršćanom i raspravljaš ko je bolji Muhammed s.a.s. ili Isa. I rasprave. Jer ti ponekad kada raspravljaš u tom kontekstu, želiš da degradiraš koga? Dobrog, a da digneš boljeg. Jel u redu? I to je haram u tom slučaju. To je haram. Zabranjeno, strogo zabranjeno. I u tom kontekstu jesu riječi poslanika, sa osrme, ne smije niko, kaže, kazati da je bolji od Junusa ibn Metaa. A uzvišen Allah u Kur'anu kaže... Tilke rusulu fadbalna ba'dahum ala ba'd. To su poslanici, odlikovali smo jedne na drugima. Ima odlika. Ali kada dođe do stepena da se želi degradirati ovaj poslanik, jel tako, i da ti se onda... Pa mi vjerujemo u sve poslanike. Da su svi najbolji. A među tim najboljim imaju finese. Najodabraniji imaju finese. I ne smije se, znači, govoriti o jednom poslaniku tako da čovjek stekne dojam kako želiš ovoga drugog spustiti baš za deređu. To je haram, to je zabranjeno. I zato to se spomene samo kao šta? Podatak. Ništa više. Poslanik je Muhammed najbolji i tu zaustavljamo. I nećemo ići sada i onda spominjem druge poslanike. Ovaj poslanik bio to i to, ali vidi naš poslanik je to i to. Pa želiš da ga umanjiš njegovu vrijednost da bi digao Muhammeda s.a.s. To je zabranjeno. Tako nas nije naučio. Rasul naprotiv kaže, ne sve niko kaza da je bolji od Junusa. Od Junusa je ibn Metaa. Jedan je čak napisao knjigu savremeno u našem vremenu, napisao knjigu, nazvao je ovako: Ebdeu ma kan fi ispati ene Muhammeden la jahlu minhu zemanun vola mekan. Napisao je knjigu koju je dokazao da ni mjesto ni vrijeme a nisu bez poslanika zaostane. Ni mjesto ni vrijeme, a od Adem a.s. do sudnjeg dana. Jer poslanik je svugdje, u svakom vremenu, na svakom mjestu. Daješ božanska svojstva, daješ poslaniku. Mi poslanika volimo, on je najbolji Allahov rob, on je najbolje biće. Međutim, on nas je poučio da ne smijemo pretjerivati u ljubavi prema njemu, niti ga dizati na stepen, kaže, lato trunike matrati nasara Isa ibn Marijem. Nemojte me, kaže, uzdosno hvaliti kao što su hvalili kod Buharije hadis, kao što su hvalili kršćani Isa a.s. Ja sam, kaže, Allahov rob i njegov poslanik. Pa recite Allahov rob i poslanik. To od vas tražim. O, sledbenici moji, kažete da sam rob. Nikakve knjige da pišete kako sam ja u svakom vremenu i na svakom mjestu i kako ni jedno mjesto ni vrijeme nisu bez mene. Jer to kad kažeš, onda će svi ovi što su bili prije toga koji nisu sjedili poslanika u džehennem. Je li tako?
jer ga nisu slijedili prije njegove pojave u Meki, nisu ljudi znali za njega, nisu ga slijedili. Kako može biti na svakom mjestu u svakom vremenu? Pa je preterivanje, znači u pogledu dobrih ljudi, i možda to je jedan razlog što uzvišeni Allah htio da se ne zna kabur nijednog poslanika. Osim poslanika Muhammeda s.a.s. koji je ipak ovaj umet kako god da bilo, u njemu je hajr i nije zabilježeno da je neko dolazio i javno organizovano nekakvi širkijati da se činili oko kabura ovaj. Osim pojedinaca koji prolaze tuda pa ako nešto krije pri sebi i tako dalje, jer u ovome umetu je hajr i ovo je najbolji umet koji se ikada pojavio među ljudima. Oni stvoritelja te barka da su uputi ono što je najispravnije. Allah te ala nam sada ila mara ila Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu, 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 Allahu.